Jeste li se ikad zapitali zašto su baš Ljiljani završili na bosanskoj zastavi? Nisu tu slučajno. Iza njih stoji priča o kraljevima, simbolima moći i zaboravljenom identitetu. Kraljevski pečat moći Ljiljani su prvi put korišteni kao simbol dinastije Kotromanića. Kralj Tvrtko I nosio je zlatne ljiljane na plavom štitu kao znak suverenosti i bosanske nezavisnosti. Inspiracija iz Francuske ljiljan je srednjovjekovni simbol čistoće i kraljevske krvi, preuzet iz zapadne heraldike, posebno francuske. Kotromanići su ga usvojili da pokažu pripadnost evropskoj aristokratiji. Zaborav i povratak simbola. Nakon pada srednjovjekovne Bosne, Ljiljani su nestali iz javnosti. Tek u 20. vijeku, tokom borbe za bosanski identitet, simbol je ponovo oživljen kao znak historijskog kontinuiteta.